o časnom krstu. Drvetom poznanja Satana je prebio naše praroditelje Adama i Evu, a drvetom krsta Gospod Isus prebio je Satanu i time uništio demonsku silu i vratio mu zajam. Krst je uništio neprijateljstvo Božje prema ljudima, izvršio pomirenje, učinio zemlju nebom, pomešao ljude sa anđelima, razorio tvrđavu smrti, srušio moć đavolovu, satro silu greha, izbavio zemlju od zablude, ispreturao idolske žrtvenike, istrebio smrad nečistih žrtava, zasadio vrline i osnovao crkvu. Krst je pocepao naše rukopisanije, obveznicu greha, učinio nepotrebnom tamnicu smrti. Krst je znak božanske ljubavi. Krst je nerazoriva stena, nesavladljivo oružje, oslonac bogatima, bogatstvo siromasima, zaštita uvređenima, oružje napadnutima, smrt strastima, temelj dobrim delima, znak čudesan i neobičan. Krst je otvorio raj, uveo u njega razbojnika i priveo u carstvo nebesko rod ljudski, koji je bio na ivici propasti i čak nedostojan zemlje. Krst Hristov je zasladio svet koji je bio prožet gorčinom demonskom. Kada je uz nas krst, onda demoni već nisu strašni, nisu opasni i smrt nije više smrt nego san, jer svi koji umru probudit će se u posljednji dan. Krstom je oboreno i zgaženo sve što nam je neprijateljsko. Sve što se odnosi na nas obavlja se pomoću krsta. Je li potrebno dobiti preporod, javlja se krst. Je li potrebno biti othranjen onom tajanstvenom hranom, pričešćem, ili biti rukopoložen za neki crkveni čin ili učiniti mašta drugo, svuda istupa simbol naše pobede, krst. Stoga sa velikim zadovoljstvom slikamo krst i po kućama, i na zidovima, i na vratima, i na čelu, i u duši. On je znak našeg spasenja i sveopšte slobode i dokaz milosrđa Gospoda našeg. Spasonosno drvo krsta uništilo je sve strahote koje je uvelo drvo poznanja dobra i zla. Drvo poznanja dobra i zla koje beše u raju uvelo je smrt ljudima, jer je za grehom sledila smrt. Jer da ljudi, Adam i Eva, ne sagrešiše, smrt ne bi ni postojala. Gospod Isus krstom je uništio smrt i podario nam besmrtnost i svaki ko njegove zapovesti drži kako treba, taj ne umire, nego se samo seli i smrti u život. Drvo poznanja isteralo Adama i Evu iz raja, a drvo krsta odvelo nas i na nebo. Drvo poznanja za jedan prestup podvrglo je Adama velikoj kazni, a drvo krsta oslobodilo nas je od bezbrojnih grehovnih teškoća i dalo nam samilost pred Gospodom našim. I kao što se preko drveta poznanja javio prestup i greh, tako se preko drveta krsta javilo spasenje. Da ne bi ko rekao, veli sveti Zlatoust, kako se mogu spasti oni koji veruju raspetog Isusa, kada je i on sam bio podvrgnut smrti, evanđelist Jovan podsjeća nas na staru istoriju. Kada su se Jevreji spasavali od smrti pogledom na bakarno izobraženje zmije, koliko veću blagodat mogu dobiti oni koji veruju raspetog Isusa Hrista. Raspeće se desilo ne zbog nemoći raspetog Isusa i nešto su Jevreji odneli pobedu nad njim, nego što je Bog zavoleo svet i žrtvovao svoga sina za spasenje svoga napaćenog naroda, da ga izbavi od zlog demona. Evo razloga zbog koga se njegov oduhotvoreni hram, telo njegovo podvrglo raspeću, da ni jedan koji veruje u njega ne pogine, nego da ima život večni. Vidiš li uzrok krsta i spasenja koje je od njega proizišlo? Sve spasonosnu i sve pobednu silu krsta Hristova snažno opisuje nenadmašni pesnik sveti Jefrem Sirijanin koji kaže: svaki praznik i svako delo Gospoda našeg Isusa Hrista jeste spasenje i pohvala nama vernima. Ali krst je pohvala nad pohvalama i praznik nad praznicima jeste kada se Pasha naša zakla za nas,
Hristos, ili bolje reći, kada ustade iz mrtvih, jagnje Božje koje uzima grehe sveta. Naoružani krstom, blaženi apostoli su pokorili svu silu vražju, u svoje mreže lovili su sve narode i sabrali ih na poklonjenje krstu. Obučeni u krst kao u oklop, mučnici Hristovi su u prah pretvorili sve zamisli mučitelja i propovedali veru Hristovu, smelo i bez straha. Uzevši krst na stradanje na sebe, oni su se radi Hrista odricali svega u svetu i sa velikom radošću udaljavali se u pustinje i planine, u peštere i provalije. Koji se god krstismo u Hrista Isusa, veli apostol, u smrt se njegovu krstismo. A koji se god u Hrista krstismo, u Hrista se obukosmo. Hristos je Božja sila i Božja premudrost. Krstom se mi verni razlikujemo od nevernih. Demoni i neverni ljudi plaše se i boje se sile krsta. I u svakoj kući gdje nema ikone i krsta, tamo demoni vladaju. To nije kuća hrišćanska, tamo nema vere u Boga, tamo vlada vera u ljude i u prirodu i demone, tamo su glavni bogovi lekari, vračari, gatari i bajalice. To su hrišćani samo po imenu, to su prazne firme na praznom dućanu. Bolje da se nisu ni rodili nego da dočekuju strašni sud Boži. Sveti prorok Mojsije krstom i molitvom razdelio je Crveno more i preko njega proveo narod izraelski, a potopio gordog faraona i vojsku njegovu u istom moru. Krstom i molitvom isti prorok hranio i pojio svoj narod 40 godina idući preko pustinje. Krstom i molitvom pobeđivao je u ratu neprijatelje koji su bili mnogo veći i brojniji. Njegov naslednik, vojskovođa Isus Navin, molitvom i krstom zaustavio je tokom bitke sunce i mjesec da ne idu svojim tokom dok ne pobedi neprijatelje Amalićan. Isti prorok molitvom i krstom razdelio reku Jordan i prešao sa vojskom preko nje kao po suvu. Krstom i molitvom sveti apostoli lečili su svaku bolest, vaskrsavali mrtve i prosvetili ceo svet. A gle kako maloverni narod ne priznaje njihove muke, niti im se mole, niti njihov post poste. Maloverni bez vere i bez straha prilaze kod svetog putira da piju krv Hristovu, a njegove muke ne priznaju niti poštuju. Molitvom i postom poštuju se stradanja Gospodnja, a praznovanjem i molitvom poštuje se njegovo vaskrsenje. Ali toga sve manje i manje ima kod malovernog naroda. Veruju u Boga, a rade sve što je protiv Boga. Vera bez dela je mrtva, kao telo bez duše. Gospod je rekao, ko ne uzme krsta svoga i ne pođe za mnom, nije mene dostojan. Šta je to naš krst i kako da ga mi nosimo pa da budemo ugodni Bogu? Naš hrišćanski krst označava veru našu i sve što vera naša zapovede da tvorimo, to je krst naš. Jer praktikovati ono što je dobro pred Bogom i pred ljudima nije to baš lako. Ali ko istraje u dobru do kraja, blago njemu, dobit će venac života u onome svetu. Ali živjeti dobrim i poštenim životom mnogo je lakše nego služiti demonima i nositi njihovo zlo breme koje vodi u propast na ovome i onome svetu. Mnogo je lakše činiti dobro nego zlo. Mnogo je lakše sa krstom ići za Hristom nego sa zlim navikama ići za demonima. Pa ipak se ljudi grdno varaju i ostavljaju službu Bogu, a žure u zlo za demonima koji ne misle dobro ni sebi ni nama. Gospod čuva svoje verne od demona i od svakoga zla, a demoni muče raznim mukama one koji njemu služe. Nabacuje razne bolesti i razne nesreće, pa maloverni opet ne traže Boga i pokajanje, nego traže demona da im pomogne. Ali demoni nemaju zdravlje, ni sreće, ni tišta dobro, nego samo zlo i zlo, i to umnožavaju svojim slugama svaki dan. Ali duševni slepci to ne mogu da vide, niti da osjete dela demonska, pa da se krstom brane. Kada su svetog Đorđa mučitelji naterali da ispije otrov, on je krstom i molitvom odagnao silu otrova i kad je ispio, ništa mu nije naškodilo.
Kada su ga gonili da vaskrsne jednog mrtvaca, on je krstom i molitvom i to lako učinio. Sveti Benedikt zakrstio je krsnim znakom staklo u kome je bio otrov i staklo je prslo kao od udara kamena. Sveti Julijan prekrstio je podnetu mu čašu s otrovom, ispio otrov, ne osjetivši nikakve muke u telu svome. Sveta mučenica Vasilisa ogradila je sebe krsnim znakom, stala posred plamena i ostala nepovređena. Sveti mučenici Avdon i Senis prekrstiše se kada ljute zverove na njih pustiše i zverovi postaše nenasrtljivi i krotki kao jaganjci. Protiv velikih iskušenja demonski krsno znamenje bilo je najsilnije oružje kod drevnih podvižnika kao što je i danas. Najgroznija strašilišta đavolska rasejavala su se u ništa kao dim samo kad bi se čovjek prekrstio. Tako je blagovoleo sam Gospod Hristos da negdješnjem znaku zločina i srama krstu dade sve pobednu silu i moć. Vidite kako je Gospod spojio sa svojom pobedom nad demonima i svoju milost prema ljudima. No, ne dade Gospod vlast nad demonima svima ljudima, nego samo onima koji u njega veruju i njegovim zapovestima sleduju. Dade im vlast, dade im i oružje. A oružje jeste časni krst Hristov i molitva i post. No mnogi jadni hrišćani to sveto oružje zanemariše, odbaciše i prezreše, hiljade u narodu ne umeju da se prekrste, milione ljudi i žena ne mole se Bogu, niti poste svete poste. Ne znaju ni šta je to molitva i krst, niko im nije ni pokazao da treba da se mole. Prokleti demoni uspeli su da ih odvrate od svetog oružja. A vi, braćo, koji ste se dohvatili svetoga oružja, krsta, posta i molitve, ne dajte se obmanuti od demona, niti se olenjiti na poslu oko spasavanja duše svoje. Puk koji ne ore, on zarđa i rđa ga pojede. Tako i svaka duša koja se olenji da služi Bogu, nju greci kao rđu svu pojedu i postane nepotrebna Bogu. Zato čuvajmo dušu, tu našu jedinu imovinu, sve drugo nije naš. Kako smo ga nasledili, tako ćemo ga i ostaviti. Samo jednu dušu imaš, brate, a ako izgubiš, sve si izgubio. Čuvaj je, ograđuj je krstom, postom i molitvom. Taksiraj svoju molitvu i post sa dobrim delima, jer netaksirane molbe ne primaju ni ljudi, ni Bog. Krstu Tvome, Hriste, klanjamo se i sveto vaskrsenje Tvoje slavimo. Amin.